Najutre buze pohmarene i švižo za zdiždom s dižđom, času nača i s lunečnima intervalami. Na sjeveru Vojvodini še častočno vijašnji, da po poladnju budze veci i slunečni hodzini. Ranša temperatura buze od 9 po 10, a najviša dnjova od 14 po 20 stupnji. Na štvarto grano budze ceplejše so slunečnima periodami, a po poladnju pohmarenše, ta možljivi kratkotirvaci lokalni zapori. Na pijatok buze uglavnim slunečno i išče cepljejše, zos popoladnjovima lokalnima za porami perše na Siveru žemi. Na sobotu pohmarenje zos dižđom i zaporami za porami za vodinu, a do večara še preširi na Calužem. Na njedzelju buze žimljejše zos dižđom.